Veliko mi je zadovoljstvo da smo upravo potpisali ovaj sporazum. Ministarstvo je našlo dodatna sredstva koja nisu bila planirana u budžetu od 250.000 maraka. Naime, nakon naše posljednje posjete načelniku gospodinu Fazliću imali smo priliku obići postrojenja i vidjeti da se da je sistem vodosnadbijevanja na opštini Iljaš jako dobro organizovan i vrlo sam srećan kad imamo priliku da damo novac za projekte koji će biti završeni. Tako da smo našli prostora u budžetu, isfinansirali ovaj projekat. Ovo je samo pokazatelj da vlada zaista podržava one projekte sa lokalnih zajednica koji su kvalitetni, koji imaju svoje puno opravdanje. Ovo je jedan od takvih projekata i mogu slobodno reći da će ova saradnja i u sljedećoj godini biti na istom, nadam se čak i na višem nivou, jer kao što smo najavili kroz projekat vodnih naknada, podržavat ćemo one projekte koji su održivi, koji su isplativi, koji su brzi, koji su kvalitetni i koji obezbjeđuju naravno ono što nam je svima cilj, a to je puno bolji kvalitet vodosnabdijevanja na području cijelog kantona Sarajeva. Danas je općina Iljaš i Ministarstvo komunalne privrede kantona Sarajevo potpisalo sporazum kojim su obezbijeđena dodatna financijska sredstva za realizaciju projekta Vrutak 1. Dakle, to je projekat koji je započet prije negdje godinu i pol dana, gdje je financijska konstrukcija negdje od blizu 1.800.000 konvertibilnih maraka. Vlada je već obezbijedila 1.000.000 konvertibilnih maraka, ostalo razliku budžet općine Iljaš. Međutim, evo u realizaciji ovog projekta imali smo određeni poteškoća oko zatvaranja te konstrukcije finansiranja i evo ovim sporazumom, dakle, Ministarstvo komunalne privrede je obezbijedilo dodatnih 250.000, što odgovara da se projekat u konačnici završi, odnosno da se završi ova njegova prva faza koja obezbijeđuje vodosnabdijevanje cijele mjesne zajednice Gajevi i nekih, dakle, naselja koje gravitiraju toj mjesnoj zajednici. Mi ćemo, ako Bog da, iduće godine dalje razvijati priču sa ministarstvom oko realizacije druge faze, dakle proširenje ovog sistema i na neke druge mjesne zajednice, ali evo to će biti predmet naših daljih razgovora i dogovora. Ovo je, dakle, onaj najvažniji dio tog projekta koji ćemo obezbijediti ovu mjesnu zajednicu sa kapacitetima dovoljnim da se ovaj sistem može u budućnosti širiti.